U Sarajevu je 24. jula održan protest ispred zgrade Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, na kojem su pacijenti korisnici usluga Fonda solidarnosti Federacije Bosne i Hercegovine zatražili od predstavnika vlasti da ispune zakonsku obavezu iz budžeta uplate ovom fondu novac za liječenje i nabavku lijekova sa esencijalne liste. Međutim, novca još uvijek nema. Očekujemo novi prijedlog rebalansa budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za 2023. godinu, kao i prijedlog dokumenta okvirnog budžeta kojim će na neki način biti i definisan okvir u kome će se 2024. godine finansirati Fond solidarnosti. Tako da prije nego što ostvarimo uvid u te dokumente, teško govoriti o nekakvim narednim koracima, ali svakako da su organizacije koje kupuju te pacijente zainteresovane, hajde da kažem, na dodatne aktivnosti koje između ostalog podrazumijevaju te proteste i neke druge ulične akcije kako bi se jednostavno ukazao na problem. U međuvremenu teški onkološki bolesnici, oni sa multipla sklerozom, rijetki oboljenjima, poput cistične fibroze i drugih, godinama čekaju na lijekove koji im znače život. Prvenstveno da pomognemo pacijentima da dođu do zdravstvene usluge u trenutku kada postoji ta potreba za tom uslugom, ali s druge strane mislim da bi ovo trebao biti nekako iskorak i u pravcu rješavanja tog problema finansiranja, odnosno vraćanja vlade u taj zakonski okvir kada je finansiranje Fonda solidarnosti u pitanju, bez obzira da li će se izdvojiti ta sredstva kako je predviđeno ovim zakonom ili će se možda otvoriti prostor za razgovor o novom modelu finansiranja Fonda solidarnosti, ali je nesporno da taj novac jednostavno treba pacijentima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ako se u narodnom periodu u stvari ne pomaknu sa mrtve tačke, ne osiguraju dodatna sredstva i ne povećaju budžetska izdavanja za Fond solidarnosti, koji je pri Zavodu zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije Bosne i Hercegovine, pacijenti, među kojima je veliki broj onih sa teškim dijagnozama, ponovo će na proteste. Svi koji obole na kraju se moraju liječiti nekim humanitarnim putevima, djecu liječimo SMS porukama, a uporno izdvajamo ta sredstva koja zapravo želimo da budu iskorištena za liječenje. Tako da mi smo održali već jedne male proteste ispred federalnog parlamenta. To ja bih rekla da su bili protesti upozorenja, gdje se odazvao veliki broj nevladinih organizacija i građana. A ako budu organizovani naredni protesti, dakle ispred vlade i federacije, sigurno će biti omasovljeni, jer ova priča se tiče svakoga, jer sutra, ne daj Bože, svako može trebati ta sredstva iz Federalnog fonda solidarnosti, koji zapravo ne funkcioniše zahvaljujući vladi federacije koja ne poštuje zakone ove zemlje. Spahić ističe da vlada federacije ne izdvaja sredstva za koja se obavezala zakonom da će činiti i raditi. Mi živimo bukvalno u zemlji u kojoj moramo naći mi građani i nevladine organizacije, evo sve institucije koje su zainteresovane, moramo iznaći način da natjeramo vladu da poštuje zakon. Zamislite kakva je ironija i paradoks. Spajić dodaje da su sva nevladina udruženja jedinstvena, da su uz pacijente, te da je mnogo izgubljenih života upravo zbog nedostatka sredstava. Navodi da su ključni problemi u ovome svemu i duge liste čekanja za određene tretmane, kao i nefunkcionalnost određenih aparata, te naglašava da je cijeli sistem zakazao.